Ovo je, poštovani gledalci, informativna emisija Infoblok na kanalu Televizije Istoka. U nastavku slede najvažnije informacije. Završena je prva faza projekta pod nazivom Femino, koji realizuje grad Zaječar uz finansijsku podršku Kabineta ministra za inovacije i tehnološki razvoj. Delegacija ambasade Japana posjetila je opštinu Žagubica. Umetnička škola Stevan Mokranjac organizuje obeležavanje Svetskog dana horskog pevanja 6. i 7. decembra. Pretežno sunčano, temperatura do 9 stepeni u četvrtak. Završena je prva faza projekta pod nazivom Femino, koja je obuhvatala obuku iz oblasti inovativnog preduzetništva i biznis planiranja. Ovaj projekat realizuje grad Zaječar uz finansijsku podršku Kabineta ministra za inovacije i tehnološki razvoj. Zaječarske preduzetnice tokom nekoliko prethodnih mjeseci iz oblasti inovativnog preduzetništva i biznis planiranja dobile su korisne savjete i smernice kako da unaprede svoje poslovanje. Prema njihovim rečima, na ovim predavanjima naučile su dosta o pisanju biznis plana, marketingu, ali i paušalnom oporezivanju. Celokupno su predavanja bila dobra, ali posebno recimo marketing, kako plasirati proizvode, jer je to jedna od slabih strana ženskog preduzetništva, a i pisanje biznis plana. Znači, tu su se izrodile neke nove ideje, neka nova saznanja, što smatram da je vrlo značajno, znači, za u buduće i uopšte i za neke druge projekte kad rade žene. Dobili smo neka nova saznanja, pogotovo na birovu što smo imali obuku, gdje su nas uputili u sistemu PDV-a i svega nečega. Tu smo dobili malo širi spektar, jer smo mi privatni preduzetnici sitni koji smo paušalno uglavnom oporezovani. A što se tiče same obuke i poduhvata, ja sam jako zadovoljna jer je vrlo, vrlo koristan i mislim da bi svaka žena trebala preduzetnica da poseti ovako nešto. Mnogi od ovih preduzetnica na osnovu napisanog biznis plana dobit će bespovratna sredstva u maksimalnom iznosu od 160.000 dinara, a njihove obaveze su da za dobijeni novac nabave opremu koju su navele u svom biznis planu i da posluju najmanje 3 godine. Grad Zaječar je pre par mjeseci krenuo u realizaciju jednog projekta Femino. Konkurisali smo kod Ministarstva za inovacije i tehnološki razvoj i dobili smo sredstva koje smo opredelili za naše preduzetnice, u stvari za žensko preduzetništvo. Program se sastoji iz 2 faze. Prva je stručna obuka i dodjela sertifikata, u stvari naše preduzetnice dobit će danas, to smo se zato i danas ovdje okupili, dobit će sertifikat sve one koje su prošle kroz obuku i to je uslov da bi moglo da se konkuriše za bespovratna sredstva koje ćemo nakon konkursa, konkurs je već raspisan i traje do četvrtka 6. decembra, odabrati najbolje inovacije i tim preduzetnicama podeliti bespovratna sredstva iz ovog projekta. Mi smo ukupno dobili 5,5 miliona sredstva ministarstva i najveći maksimalni iznos koji jedna preduzetnica može dobije je 160.000. Ima tačno, u konkursu je određeno kriterijum i način bodovanja i odnosno na tome kakva bude inovacija i koliko budu naše preduzetnice kreativne. Komisija će dodeliti sredstva, kažem vam, najveći iznos koji jedna preduzetnica može dobije je 160.000. Druga faza je da komisija oceni te programe i biznis planove koje oni, inovacije koje one bude nama predstavile i da na osnovu tih programa opredeli sredstva koliko će koja preduzetnica dobije. Ovu obuku je od 107 prijavljenih kandidata uspješno završilo 58 žena, a projekat realizuje grad Zaječar uz finansijsku podršku Kabineta ministra za inovacije i tehnološki razvoj Nenada Popovića. Dom zdravlja u Žagubici dobio je sanitetsko vozilo koje ovoj zdravstvenoj ustanovi bilo preko potrebno. Pomenuta ambulantna kola su iz donacije vlade Japana. Tim povodom su ovu opštinu u Homolju posjetili predstavnici ambasade Japana u našoj zemlji. Predstavnici ambasade Japana u Srbiji, Juriko Cuđi i Sanja Bogetić, koordinatori projekta za osnovne potrebe stanovništva, posjetili su 4. decembra opštinu Žagubica i tom prilikom obišli zdravstvenu ustanovu Dom zdravlja u Žagubici. Goste je zajedno sa dr. Vesnom Stojilović, direktorom ustanove, dočekao Dušan Milosavljević, pomoćnik predsjednika opštine Žagubica.
Cilj posete predstavnika ambasade Japana je donacija vlade Japana i realizacija i sprovođenje projekta programa donacija za osnovne potrebe stanovništva POPOS. Projekti su predviđeni kao jednokratna nepovratna pomoć, a donacije su osmišljene da zadovolje osnovne i urgentne potrebe stanovništva. 2014. smo Domu zdravlja Žagubica donirali ambulantno vozilo i medicinsku opremu i tim povodom zapravo mi posle svakog projekta, kada prođe neko vreme od 2 godine, dođemo da proverimo u kakvom stanju je oprema i kako se koristi oprema koja je donirana i to je razlog zbog kojeg smo mi ovdje danas. I'm really happy to see that all the equipment is using in the. Vrlo smo srećni da vidimo da se oprema koristi bez problema, vrlo organizovano i da služi u dobru svrhu. Imali smo već neke projekte u Žagubici i tu tako imamo projekte sa mnogo malih opština u Srbiji. Planiramo da nastavimo s ovim programom popust donacije za osnovne potrebe stanovništva kao i do sada, svake godine, pa u buduće. Zahvalnost narodu Japana uputila je i direktor zdravstvene ustanove u Žagubici. Danas su nas obišli predstavnici japanske ambasade. Cilj njihove posete je bio da vide kako se koristi oprema koju su nam oni donirali 2014. godine, a to je ambulantno vozilo i brojna medicinska oprema koja nama mnogo služi u svakodnevnom radu. Ovom prilikom želim da se zahvalim japanskoj ambasadi na donaciji i nadam se da će u budući biti dalje uspješnih saradnji sa japanskom ambasadom. Imajući u vidu dobru i efikasnu dosadašnju saradnju opštine Žagubice i ambasade Japana, u Domu zdravlja u Žagubici izražavaju nadu da će u skladu sa mogućnostima prema zahtevima u doglednom periodu biti donirani i ostali neophodni aparati, a sve u skladu sa efikasnijim i efektnijim lečenjem građana. Članovi opštinskog veća u Negotinu usvojili su zaključak o sprovođenju odluke o lokalnim komunalnim taksama za 2019. godinu. Nacrt odluke o načinu utvrđivanja naknade za zaštitu i unapređenje životne sredine za sledeću godinu na teritoriji opštine Negotin. Javna rasprava biće sprovedena u periodu od 4. do 11. decembra, a mogućnost da učestvuju imaće svi građani i stručna javnost slanjem predloga i sugestija. Opštinsko veće opštine Negotin utvrdilo je i predlog odluke o pokretanju postupka javno-privatnog partnerstva bez elemenata koncesije za realizaciju projekta rekonstrukcije i održavanja osvetljenja na teritoriji opštine Negotin. Utvrđen je takođe i predlog rešenja o imenovanju stručnog tima za realizaciju ovog projekta. Većnici su na ovoj sednici utvrdili predlog rešenja o izmeni rešenja o imenovanju članova školskog odbora Umetničke škole Stevan Mokranjac, kao i zaključak o besplatnoj projekciji filmova Kralj Petar I u Domu kulture u Negotinu. Agencija za razvoj opštine Knjaževac raspisala je konkurs za dodelu pozajmica za unapređenje kapaciteta za voćarsku i povrtarsku proizvodnju. Sredstva odobrena kao pozajmice mogu se koristiti za nabavku nove opreme ili polovne opreme od ovlašćenih prodavaca, kupovinu zemljišta, objekata, podizanje višegodišnjih zasada, plastenika, staklenika. Poljoprivrednici se mogu prijaviti za dodelu pozajmice u maksimalnom iznosu od 600.000 dinara. Pozajmice se odobravaju bez kamate na period od 5 godina, a otplata će se vršiti kroz 5 godišnjih rata u novcu ili kroz predaju proizvoda ugovorenom otkupljivaču. Konkurs je otvoren do 10. decembra. Za poljoprivrednike koji su tokom godine pretrpeli štetu od elementarnih nepogoda na višegodišnjim zasadima, opština Boljevac je obezbedila 32 tone mineralnog đubriva. Pomoć je odobrila Vlada Republike Srbije preko robnih rezervi. Đubrivo je dobilo oko 800 registrovanih poljoprivrednih gazdinstava koji se bave voćarskom proizvodnjom. Ovu vrstu pomoći za poljoprivrednike dobilo je još 27 opština u Srbiji, među kojima i Boljevac. Radnici javno-komunalnog preduzeća Badnjevo započeli su postavljanje novogodišnje rasvete u centralnoj gradskoj zoni. Ukrasa će biti na zgradi opštine, ali i na trgu Stevana Mokranjca, trgu Đorđa Stanojevića, kao i duž gradskog šetališta i u Knez Mihajlovoj i delu ulice JNA. Planirano je da postavljanje ukrasa bude završeno u roku od nekoliko dana. Inače je reč o dekorativnoj rasveti od prošle godine, budući da u njenu obnovu ove godine nije ulagano.
Umetnička škola Stevan Mokranjac kao organizator i Dom kulture kao suorganizator ovogodišnjeg koncerta povodom obeležavanja Svetskog dana horskog pevanja, a pod pokroviteljstvom opštine Negotin na dvodnevnu horsku svetkovinu okupit će 6. i 7. decembra 17 horova, od kojih čak 8 gostujućih. Prve večeri na sceni Doma kulture od 18 sati publici će se predstaviti negotinski horisti, Dečiji hor Vivak 2015. kojim diriguje Dragana Marinković-Simonović, hor Hrama Svete Trojice i dirigent Svetlana Kravčenko. Svojim programom nastupit će i horovi gradskih osnovnih škola Vukarađić, kojim diriguje Tanja Milosavljević, Vera Radosavljević, dirigent Bojan Milosavljević, kao i hor škole Branko Radičević, kojim diriguje Ema Milošević. Horom Negotinske gimnazije dirigovat će Danijela Marković, umetničke škole Stevan Mokranjac, Ružica Rajković, dok će hor umetničke osnovne škole Stevan Mokranjac voditi Aleksandra Đukić. Svojim nastupom Svetski dan horskog pevanja prve večeri uveličaće i Negotinsko pevačko društvo Mokranjac pod dirigentskim vođstvom Ružice Rajković. Drugo veče ovog značajnog kulturnog događaja, također od 18 sati, bit će u znaku gostujućih horova. Iz Zaječara stižu čak tri hora. Kamerni hor Lavirin, kojim diriguje Željka Aleksić, zatim hor Hrama Roždestva Presvete Bogorodice i dirigent Nataša Jovanović, kao i gradsko pevačko društvo Stevan Mokranjac, koga vodi Maja Milenković. Publici će se predstaviti i Dečiji hor Sokolice i Sokobanje pod vodstvom Milice Božović, kao i hor Sveti kralj Stefan Dečanski iz Knjaževca, kojim diriguje Martina Milošević. Svojim nastupom obeležavanje Svetskog dana horskog pevanja obojiće druge večeri i nastupi horista iz susedne Rumunije. U goste dolaze hor Klopotel i dirigent Loredana Buliga. Publika će moći da vidi nastup Temišvarskog gimnazijskog hora Dositej Obradović, kojim diriguje Joca Bugarski, kao i hor Vox Dunaris iz Turn Severina, koji vodi Viorel Dorimbala. Inače, ovaj dan ustanovljen u Helsinki u 1990. godine na inicijativu Alberta Graua, venecuelanskog dirigenta. Na sceni Narodnog pozorišta Timočke krajine Zoran Radmilović u četvrtak 6. decembra u 20 sati biće izveden vedar i satiričan kabare u stand-up formi Brevrovizija, u kojoj igra i peva Vladimir Cvejić, glumac koji je 10 godina bio deo glumačkog ansambla Zaječarskog pozorišta. Ova predstava je nagrađena specijalnom nagradom na Festivalu malih pozorišnih formi, koji je kao prateći program ovogodišnjih dana Zorana Radmilovića održan u Domu kulture u Kotlujevcu. Predstava je osvojila i nagradu publike na Festivalu monodrama i pantomime u Zemunu 2015. godine. Kupovati na rate je lako, ali kvalitet i uslugu ne nudi svako. Kada vam zatreba sve od tehnike, svratite do Tehnomedije. Tu vas čeka ponuda kvaliteta, besplatni savjeti naših zaposlenih, uzbudljiva trka akcijskih cena, plus odloženo plaćanje na 24 rate bez kamate na preko 30 lokacija u Srbiji. Čekamo vas, vaša Tehnomedija. Portal Zaječar. Generalni uvoznik i distributer kotlova Defro, najveći proizvođač kotlova u Poljskoj, kao jedan od najvećih i najsavremenijih proizvođača kotlova u Evropi. Pod stalnom je kontrolom Nemačke institucije za nadzor proizvodnje i izvoz iz zemalja Evropske unije. Na srpskom tržištu nastupa sa najnovijim automatskim kotlovima za centralno grejanje. Kotlovi Defro, Duo, Uni i Sigma Uni namenjeni su za automatsko loženje, ugljem prečnika do 25 mm, peletom, košticama ili ofsom. Ručno loženje i automatska kontrola sagorevanja kod ovih kotlova je za ugalj veći od 25 mm i drvo. Defro HG kotlovi namenjeni su za suvo drvo koje sagorevaju procesom piroliza. Defro kotlovi imaju visok stepen iskorišćenja i zadovoljavaju najstrože ekološke norme. Opremljeni su kontrolnom tablom najnovije generacije sa procesorskom kontrolom sagorevanja i rada celog sistema grejanja. Lako se čiste i održavaju. Uz ugradnju dopunskih modula moguća je i kontrola kotla sa udaljenog mesta putem mobilnog telefona ili interneta. Generalni uvoznik i distributer kotlova Defro, portal DO Zaječar. 019 42 42 45.
slavine, kade, pločice i ostale keramike. Ajd svi u glas. Keramika Jovanović, bez nas nema kupatila. Može to i lepše. Bez nas nema kupatila, kad nam treba tuš kabina, bolje ili slavina Jovanović, keramika je prilika. Širom naše Srbije, u bilokom salonu jedno ime piše, keramika Jovanović inspiriša. Kupatilski elementi, vrlo dobro. Služimo kupatilu. Keramika Jovanović inspiriše. I keramiše. Posjeti Vidite naš salon keramike u Zaječaru, Negutinski put, BB Home Center, Viva, telefon 019-428-760. Keramika Jovanović iz Piliša. I na samom kraju ove informativne emisije sledi prognoza vremena. Iznad većeg dela Evrope u četvrtak će biti oblačno sa kišom, na severu i severoistoku sa snegom. Najhladnije će biti na istoku Evrope sa temperaturom oko nule, a najtoplije na jugu Portugala sa temperaturom i preko 20 stepeni. Na Balkanu u četvrtak promenjivo oblačno. Temperature će se kretati od 1 do 9 stepeni. Srbiju četvrtak jutro hladno i maglovito sa mrazem, dok se tokom dana očekuje suvo i prohladno, a u većini predela i tmurno vreme. Minimalna temperatura od minus 5 do 1, maksimalna dnevna od 1 do 7 stepeni. U ovom delu Srbije pretežno sunčano. Temperatura će se kretati od minus 1 do 9 stepeni. Pogledajte u nastavku kako vreme možemo očekivati u narednom periodu. Ovo je još jedan infoblog. Hvala na pažnji, budite i dalje uz nas.